Poštovani pratioci, počinje još jedna epizoda podcasta Fundacije Hastor. Naša današnja gošća, alumnistica Fundacije Hastor, donosi brojne korisne savjete za sve one koji se spremaju biti dio poslovnog svijeta i otkriva tajne uspješnog poslovanja. Ona je uspješna, iskusna marketing koordinatorica Fazira Pivička-Hriman. Fazira, dobro nam došla. Hvala puno na ovako, prije svega, lijevoj najavi. Bolje vas našla i drago mi da ćemo se danas družiti. Hvala tebi puno na izvojenom vremenu. Fazira, kako se na najbolji mogući način pripremiti za ulazak u poslovni svijet? Da li uopšte možemo biti apsolutno spre? U biti, priprema za poslovni svijet traje sve vrijeme naših školovanja. U biti, dok smo kao student, mi trebamo da budemo svjesni da će taj proces školovanja se završiti i da trebamo da apliciramo negdje za posao. A kako ćemo najbolje se pripremiti kroz samo naše školovanje za taj proces, da kažem, radost, napliciranja za neki potencijalni posao koji nama odgovara, jeste da kao student budemo što više uključeni u različite projekte, u različite nevladne organizacije, pa evo je sama fundacija Hastor je jedan dobar, da kažem, temelj koji može pripremiti budući, da kažem, uposlenike da se, da se prijavlja neku poziciju. U biti kada završimo naš studij i kada trebamo da napišemo taj pravi CV, dobar CV koji će nas predstaviti u određenoj kompaniji, uh postavlja se pitanje kako ga u biti napraviti dobro. Šta je u stvari dobar CV, šta on treba da sadrži i kako ga napisati? Ubiti je pravila su vrlo jednostavna kod tog CV-a. On treba da bude vrlo kratak, da je brz, u smislu uh, čitljivosti ona vas ko čita ovaj vaš CV i da u biti bude jako dobro dobro organizovan. U biti vaš CV je vaš predstavnik uh, koji vi, vi šaljete ga tamo kod nekog poslodavca koji će u biti pričati sve ono najbolje o vama. E sad zamislite ako taj CV vaš nije dobar, u biti ako nije vaš dobar taj predstavnik koji će pričati dobro tamo negdje kod nekog poslodavca o vama, vi zapravo zapravo padate u neki problem. Uh, Kada kažemo biti, šta je to u biti dobro organizovan CV, to u biti znači da sve one informacije koje vi u biti koje želite da predstavite, treba da budu nekako sortirane lijepo. Sad u biti, ja da vam ne pričam sad kako treba u kom smislu da stoje osnovne informacije o vama, radno iskustvo, radno iskustvo i sl. Ali ono što u biti treba jeste da to na neki način bude lijepo istaknuto, ako je potrebno boldirano, E, boldirano, pa selektovano na neki način na To nije samo u neke duge rečence. Vrlo je bitno da ne prosto proširene rečence, da ne pišete, ne znam, ja sam radila sam u toj, toj kompaniji na tim, tim pozicijama koji su podrazumijevali to, to, to. Mm -hmm. Znači, to, takve rečence u CV ne treba da sadrži. One treba da sadrži ključne informacije i ključne segmente koje ste vi obavljali u, u određenoj kompaniji. Uh, dobra, dobar primjer takve jedne rečence uh, jeste, uh, obavljala sam uh, poslove digitalnog marketinga. Uh, digitalni marketing podrazumijeva šta? Nećete vidjeti šta podrazumijeva, nego uh, vodila sam društvene mreže ili slično tome. Znači, to su biti, oblikujete na, na neki način te rečence koje su vrlo kratne, kratke, ključne i koje će privući pažnju to nekle čitavcu. S druge strane... Uh, Ono što je po meni najbitnije definitivno u tom CV-u jeste da u prvi nekoliko rečenica, to je znači mimo svega onoga što ćete vi napisati o sebi, jeste u nekoliko rečenica da predstavite sebe. Uh, šta ste vi, uh, šta ste vi radili, ako ste prije radili, koje ste, mm -hmm. da kažem, vi vještine savladali i šta je ono što ćete vi poslodavcu budućem potencijalom pružiti sa svim svi svojim kompetencijama i znanjem. To je na neki način ono što će privući pažnju, da kažem čitaocu vašeg budućeg poslodavca mm -hmm. što će na neki način biti možda ključni faktor da vas on pozovili ne pozove na taj razgovor. A, s druge strane, ono što bi voljela još napomenuti jeste da ne šaljete vaš CV na sve radne pozicije isti CV. Mm -hmm. Znači, to je neka greška koju svi mi možda radimo. Napravimo taj neki univerzalni CV i kada pratimo na, na određenim portalima za posao pratimo sve te nekako oglasne pozicije i samo ga šalijemo. A da ne govorim da napišemo motivacijonu pismo, koje je ono maštačen motivacijonu pismo, bit sve sam rekla u tom CV-u. Znači, vrlo je važno da prelagodimo taj neki svoj CV, da ga prelagodimo a, poziciji za koju se prijavljujemo. Recimo, ako se prijavljujemo za poziciju prodajnog savjetnika, menadžera i sl. tome, a, uh, neke nepotrebne informacije u našem CV-u tipa, ne znam, završio sam kurs za kuhanje, za fotografisanje, radio sam na u kompaniji, sam bradođežne određene poslove koji nisu bitni za tu poziciju, apsolutno nema potreba da i navodimo našem u našem CV-u. Zato što one poslodavcu nisu bitne. Bitne su one stavke koje ste vi rali da i pretočite u ključne informacije prema vašim poslodavcu, da će on izvući, da kažem, pojentu, aha, ovo je pravi kandidat za mene. Vrlo korisni savjet. Hvala. A kada govorimo o samim tim početcima, kako je izgledao tvoj prvi intervju, razgovor za posao? Koji savjet bi sada sama sebi dala? Sebi isto. Sve Definitivno, sve bi isto uradila. ja sam još kao student trećeg godine fakulteta dobila priliku da da radim. Ja sam neko koji je isto, isto bio stipendista fondacije Hastor i za vrijeme studija imali smo priliku da bavljamo različite volontijerske poslove u firmama sa preven grupacije ja sam neko koje je mogu slobodno reći koje grizu, koje se sam prijavljiva u dobavljama od određene volontijerske poslove, da volontiram od određenim firmama, zato što sam nekako uh, ASA kao grupacija, kao kompanija je bio moj sam, da ja radim u ASA grupaciji. Znači, samim ulazkom kad sam dolazila u fondaciju, kad se otvori ona staklena vrata, kad se otvori, kad ja ulazim, ja sam se ošćala kao nekim polivuskim filmovima. Ja. ja, želim uvijek da radim. Ja, to je moja bila ideja, ja sam to stalno pričala svima i uvijek su mi nekako govorili kao ono, preši maštaš. Ja sam u biti se govorila, ja ću jednog dana ovdje raditi i stvarno to je se ja nije A, Desilo je se u biti da sobno sam radila određene poslove, volontirski u CRM, na CRM projektima, Uh, u marketing agenciji, uh, u odjelu koji se tiče rabljenih vozila u smislu slikanja vozila, uređivanje, oglas, Tomi, Tako sam ja na ne neki način već pomalo ulazila u taj poslovni svijet i već sam znala sam čak i ljude koji rade u tim kompanijama jer sam radila s njima. <guljana> domaća. Yes, I oni su mene znali. Uh, shodno to mi i direktorca ljudskih resursa je donekle već znala moje afinitete koji, koji sam ja pokazivala u tom volontijerskom radu mi je uh, jedan dan me pozvala i predložila da li bih ja radila u kompaniji uh, Asa, Asa Leasing, tada, tada se kompanija tako uzvala, da li bi radila. U biti trebala mi je neka osoba koja bi pokrivala poslove administracije. Uh, ja sam ono u tom trenutku, sam pila kafu u kući i uh, držala sam šolju, šolja mi je ispala, automatski ona mi je ispala znači, to je bio ono, ono, bože moj, evo poslušio si moje molte, da tako kažem, ja sam ono rekla mogu. Uh, odšla sam na taj razgovor za posao. Kad sam ušla u, u zgradu, uh, kad sam čekala ovaj, da me pozovu na treći sprat gdje je u biti bio razgovor za posao, tadašnji uh, gospodin koji je bio na protokolu, koji u biti uh, znao nas, sve stipensije, smo mi ostavljali držan dokumentaciju za fundaciju, mi je pitao šta ti radiš ovdje, šta ti hoćeš. I ja mu ono sva ponosna godina, došla sam na razgovor za posao ja. i on mi kaže kao a, pa čekaj koja si ti u nizu danas, znači bilo je toliko kandidata mm -hmm. koji su došli na razgovor kao ono ti nemaš nikakvog iskustva, mislim ono leasing je finansijska institucija prije svega, kako ćeš ti tu raditi? Ja kažem pošto pa ne biš, šta mi fali pa u onu kao ono. I došla sam na taj razgovor na posao gdje su u kancelariji sjedili. Uh, ja kažem, kora sam došla na razgovor da radim za direktora neke kompanije, ne u administraciji, gdje su bili direktori izvršni, direktori generalni, i direktorca ljudskih resursa, i direktor prodaje. Ja sam došla i u bit sam sjela ja sam tako samo pouzdano pričala o sebi, kao da pričam, kao da imam iskustva o sebi, ne znam koliko. Na svu tu moju, da kažem, predstavljanje svoje sebe, svoje biografije, kad sam završila, uh, direktorca mi je tada rekla kao sve je tu lijepo, krasno, bajno, ali ti nemaš radnog iskustva koje nama treba. Mislim, nisi radila u tom segmentu. Nama prije svega treba neko ko, ko je završio ekonomiju ili mm. ko studira ekonomiju, a ja sam studirala filozofski fakultet, to se za pedagogiju, koje nikakve veze nema s tim. I treba nam neko ko razumije te nekako ekonomske pojmove, ko zna šta je kamata, jer to je leasing, ko zna šta je interkalarna kamata, fiksna kamata, stično tome. Ja kažem, pa dobro, naučit ću to, mislim, to su pojmovi, tu naučit ću to. I taj, kroz neki razgovor, uh, oni su biti meni davali neke situacije, uh, kako bi se ja snašla u određenoj situaciji. Ja sam na te situacije odgovarala onako ako sam mislila da treba u tom trenutku. Uh, ja sam s tog sastanka izašla, bila sam užasna da dobila taj posao. Znači, iako se u njihove nekako face nisu tako odjelovali, ja sam vjerovala ću ja taj posao dobiti. Uh, nakon došla sam kući, svi smo pitali kako je prošlo razum, ja kažem savršeno. Divno. Znači, divno. Ja sam bila ubljeđena da sam ja njih očarala na neki način, znači tako sam imala taj osjećaj. A u biti, uh, ta nekako verbalna komunikacija koju, koju mi nekako uh, koju, koju pričamo, znači ko, na koji način komuniciramo s drugim ljudima... Uh, s druge strane imamo tu neverbalnu komunikaciju koja je meni puno više rekla na tom sastanku, na tom razgovoru za posao nego od verbalne komunikacije. koje je meni direktorca otvoreno rekla ti nije za radnu poziciju, tvoje školovanje mm -hmm. nije, ja sam na direktorci ljudskih resursa a, vidjela na njenoj facijalnoj ekspresi, na njenoj komunikaciji da ona na neki način Uh, prihvat je sve ono što što ja pričam. I to je meni bio jako dobar, da kažem, ono, vjetar u leđa, priča i dalje fazira o i bori se za to što si došla tu. <laughs> A, uh, I prošlo je, ne znam, dva, tri dana, naravno javili su mi ovaj, da sam primljena na taj posao i počela sam raditi i prvi razgovor moj kad sam došla ovaj, na radnu poziciju, prvi ponedelja kad sam došla, kad sam sjela sa direktoricom i izrašnim direktorom, kad smo sjeli i kad su me, moje pitanje prema njima je bilo zašto su oni u biti odlučili za mene. A oni su, uh, njihov odgovor na to pitanje je bio fazira tvoj vedar duh. Tvoj vetar duh i tvoja spremnost za učenje, uh, tebe nije dalo posustati ono što kad smo mi tebi rekli, ti nisi ovo, ono, ti si da je toliko samo pouzdana, mm -hmm. toliko vedrinom si ti pričala o sebi, toliko si vjerovala da ti to možeš, ona, to je u biti na ne, neki način, to je bio presudni faktor koji je a, da mi primimo baš tebe. Dajte, to je u biti na neki način tekao taj proces. Ovaj, na neki način tako sam ušla u poslovni svijet, pedagogija je pala u potpuno neki Nešta zaborav. zaborav ne. Ja sam tad bila na trećoj godini, naravno pisala sam ja i master, završila sam master. Uh, na pedagogiji ali biti već sam ušla u taj uh, potpuno drugi svijet, u svijet uh, autoindustrije. Ja sam i dan danas, evo punih 11 godina, radim u autoindustriji koja na neki način se samo mijenjam brendove, ali se nalazim u segmentu. A kakav je kome. osjećaj biti žena u autoindustriji? Uh, jako lijep, ali uh, s druge strane izazovan uh, i jako odgovoran. Puno se više očekuje od žene nego od uh, muškarca u generalno u biznis svijetu, a pogotovo u auto industriji. Uh, ja sam jako mlada počela da radim i sa svojih 24 godine ušla sam u veliku grupaciju, u Porsche grupaciju, gdje smo radili za pet brendova, veliki, da kažem, brendova. Uh, s druge strane, tu su ljudi koji su radili, za sebe imaju Do, dobro iskustvo, veliki broj godina koji su radili u tom segmentu i ja sam došla neko ko, ko nima nekog iskustva koju da radim upravo tu jako mlada i trebalo je tekako da se borim za svoje mjesto uh, prije svega što sam žena što sam mlada i što nemam iskustva znači tu su tri faktora moja, koje meni nisu išle u prilug, prilog ali sam se morala puno više dokazivati i puno više boriti da moje mišljenje moja ideja i moj stav dođe uh, na pravo mjesto a kod muškaraca koliko god to zvučalo a, a, da kažem i negativno i predrasude budu vladale a, puno je lakše se izboriti muškarcima za određenu poziciju nego ženi a, u to autoindustriji teka, i te kako je zastupljeno puno više muškaraca nego mm -hmm. žena ali ono što je a, moja sreća u svemu tom vi je kažem sreća u nesreći a uvijek što kažu ima a ja sam se nekog predijela da se bavi marketingom a, u, u biti kad sam tek ušla moja a, početku je start bio da se bavimo malo administracijom, pa malo prodajom, pa nekim izvještavanjem, kontrolingom. E to sam htjela sam... da te pitam. Pedagogija, pa administracija, marketing koordinator. Jes, čak sam radila i u financijama sam radila u Establish kompaniji, isto u Slopo Asa grupacije. Radila sam Uh, skoro dvije godine sam radila u financima, čiste i financije, uh -huh. gdje sam radila, kas, to isto je isto jedno jako veliko iskustvo koje ne treba da vas obesrabri kada želite da, da konkurišete za neko radno mjesto. Uh, nemojte samo čitati, kad pročitate oglas za posao, kad vidite samo sve šta traži poslodavac uh -huh. u smislu, traži određene vještine, traži tu, tu, tu. tu. I onda se vi ostvrnete na sebe i kaže pa ja ne posjedim skoro ništa, pa možda čak ili možda dvije, tri stavke posjedi. Ne možda uh -huh. vas to besrat da se prijavite na to oglas. Ta, taj oglas, ako vjerujete vi istinski da vi možete naučiti da mo i da želite da tu radite prije svega, da je tu bude vaš poslodavac. Ja sam neko koji je radio, koji je završio pedagogiju, koji je radio u, u asa leasingu, u administraciji, pomala sam ulazala, kažem, i to odjel kaska osiguranja, podrške poslovanja. Ali jedini sektor u koji nisam ulazila su financije u, u, u leasingu. Uh -huh. I ja onda se prijavljam za poziciju saradniku u financijama. Kad sam došla tad na razgovor uh, za poziciju radnika u financije, uh, direktorca me je pitala, dobro fazirao, ali kakva si ti sa brojevima? Znaš li ti barata s brojevima? Znaš što je cash flow? Znaš li što je plaćanje? Znaš li što je cisija? Što je asignacija? Šta je, šta je kompenizacija? Kažem, ne znam. Kaže ona meni, pa dobro fazirao ono kao, tu je sastavni dio tvog posla koji ćeš ti svakodimno obavljati. Ona je, kažem, pa dobro, ali učiću kažu, ono, pa dobro, daj mi neki prijedlog kako ćeš ti to naučiti kada nam, nama bukvalno treba neko odmah ko će sjest, ko će to raditi. Ja kažem, ja imam prijedlog za vas, pa ako se vama to dopadni, ako vam to bude odgovaralo, evo, možemo napraviti neki deal. Kažu, ono, evo, da čujem. Uh, ja kažem, ja još uvijek radim u uh, Asa Leasingu, uh, ja bi se dogovorila sa svojim direktorom, naravno koliko to vama odgovara, da ja po dva sata... Uh, izlazim sa svog posada da me oslobađa i da dolazim ovdje da vi mene prijušte nekog mentora koji će mene na neki način uvesti pomalo u posao ili da ja bar tu budem da posmatram kako to taj neko rada ja budem posmatraća strane kaže ona pa meni to odgovara ali da li to odgovara vašem direktoru i to je u biti tako i bilo oni su prihvatili uh, oboje su prihvatili moj prijedlog ja sam išla uh, 15 dana sam po dva sata izlazila sa svog radnog mjesta da učim tamo I nakon 15 dana sam došla i sjela sam da radim kao saradnik za financije. I prvi put kad mi je direktorica ušla u kancelariju, kad mi je kad sam upala, kad su iz IT-a došli da mi uh, podesi sve što treba, da mi treba u smislu i računara i to sve. Donijela mi je samo na papir jedan koji mi je ostala na nastoj i rekla molim te izvrši plaćanje ove licencije za neke za Microsoft, pošto je stavljeno šta bio kompanija koja je se bavila softarskim rješenjima mm -hmm. i sl. i da platim neku licencu za neki program. Uh, kao u pitanju ino plaćanje i ja sam pogledala moj papir pa bože moj šta ino plaćanje kako ću platiti kom je da plati na koji način I prvo sam otišla u da dobro sam se smirila u smislu čak tad, tad sam zaplakala al stvarno sam zaplakala sam sama sebi rekla pa da previše si bila sam uvjerena u svemu tome kako ćeš ti ovo. onda sam se u biti vratila na svoj rokovni koji sam pisala i evo jedan savjet kad ulazite u neki posao, to sve, pišite sve, ali bukvalno pišite klik, Uh, pokret, šta, kako raditi, znači nemojte vjerovati ono sebi ja to znam, ja ću to lako ja sam bukvalno sebi svaki klik koji je tad kolegica koja je radila, pisala klikni tu, uradi to, podvuci to uradi to, znači sve znači moj rokovnik i danas dan taj rokovnik čuvam koji je bukvalo sad kad ponovo opisila da radim finanse, ja s tim rokovnikom bi mogla da, da, da radim. I bukvalno sam uzela rokovnik korak po korak, kako se radi ino plaćanje, izvršila sam to plaćanje i onda sam samo došla direktorica, dakle molim vas, možete bi samo provjeriti da li je uplata prošla, da <laughs> samo to bi, da kažu, no jeste, fazira bravo. I to je bio, da kažem, samo prvi taj korak koji je a, otvorio vrata da se ja oslobodim u tom svijetu a, i u financijama i super sam se snalazila, Rad, u jednom trenutku sam vodila čak financije tri kompanije. A, bez obzira, upravo što kažete, nima, nisam došla ekonomski fakultet, nisam imala te kompetencije, ali u biti kad pokažete spremnost za rad, kad želite da učite da radite i poslodavat će vam prošli tu priliku, a i vi ćete jako brzo ploviti, da kažem, i uplevati u te, u te ovaj vode. I odakle, u svemu tome marketing, to a, je to bilo tvoja Um, Želja? Marketing je se onda javio, pa ja nisam primarno došla u Porsche grupaciju kao osoba koja će se baviti marketingom. Mm. Uh, ja sam došla kao osoba koja će biti u biti uh, asistent za prodaju i postprodaju. To je bila pozicija koju su oni trebali. A to u biti kad kaže asistent za prodaju i postprodaju će se biti sve i svašta. Ja tu, u takvu prevodu uh, želim da kažem. Uh, I kad sam došla na razgovor za posao, uh, on smer je rekao Profil tvoje ličnosti nama odgovara. Radila si u finansijama, imaš osjećaj za administraciju i za marketing, da takav neko, takav nama neko treba. Ovaj, uh, ja sam ima naravno, pošto je tek, tek startala na tržište Bosne i Hercegovine i s obzirom na platku koju sam ponudili na uslove i s obzirom da je jaka kompanija, strana, kompanija, grupacija, ja sam tu, naravno, obje ručke prihvatila. Žela sam nov, novo iskustvo, novo izazov, novo učenje, tako da je... Uh, To je bila idealna prilika za mene da prijeđem to. Iako je tu bilo svega i svačega u smislu zamene, u smislu puno odricana, puno učenja, uh, puno napraspavanih noći, puno nosi, nošenja posla uh, kući, ra, rada na sebi i sl. To je puno edukacija koju sam ja morala završavati u svom, in, svom da kažem, uh, ličnom, da kažem, angažmanu, kao i angažmanu same kompanije gdje su mi oni u biti uh, određene edukacije koje se ticale uh, marketinga. Uh, u biti, ja sam u biti radila taj asistent za prodaju uh, i posprodaju koji se u biti tisa u različitih izvještavanja prodani i posprodajnih aktivnosti, uh, sam za pet brendova na nivou malo prodaja, ja sam to radila tri mjeseca i nakon toga sam dobila poziciju da radim u biti kao asistent za marketing, marketing asistent. Uh, je bio to najveći fokus mog, uh, mog posla naravno bio je i to i dalje ovaj vid izvještavanja koji se tica u uh, prodajni i posprodajni aktivnosti ali je marketing bio moja primarna djelatnost kojom sam se bavila uh, I onda je krenuo, krenuo taj veliki proces učenja koji sam malo prije navjela. Uh, kompanija je Boši grupacija, ja se mogu stvarno zahvaliti, grupaciji puno, puno ulaže u svoj kadar i, i pogotovo onaj ko pokaže interes da želi da uči uh, i te kako mu pruži tu edukaciju. Ja sam sa profesorcom uh, Ekonomstva fakulteta Selmom imala čak jedan na jedan edukacije mjesec, dva dana Ja sam imala određene uh, ciljeve, zadatke koje smo sebi postavljala i kratkoročnije koji smo postavili sebi, sebi, ja sam na tom je učila, pa onda izvještavala u tom i smo došli, šta smo radili. U biti, um ja sam već uplovila u taj svijet, ja sam bila u praksi, ta teorija je u biti samo trebala mene da pokrije one praznine koje sam ja imala u sebi, a, koje sam osjećala, osjećala da trebam da doponim. Ja sam tekako već radila i marketing kampanje, i prodajne, i image kampanje, i oglašavanje, stično to mi je, ali mi je trebalo a, donekle tog nekog teoretskog znanja da bolje razumijem određene pojmove. Mm -hmm. Tako da sam morala to u potpuni teoriju i praksu, da kažem, u, a, dovesti u vezu jedno s drugim, da bi to imalo smisla. I Tako je krenuo biti taj moj vid marketing, uh, obrazum, marketing zanimanja. Evo već sad puni sedam godina radim u marketingu. Predivno. A kako izgleda osmišljavanje marketing kompanije? Uh, marketing uh, kampanja je jako širok pojam i u biti. Uh, kada neko kaže... Uh, želim da napravim jednu marketing kampanju, a, postava se u pitanje šta je u stvari prije svega šta je cilj te kampanje, je da li ona prodajna usmjerena ili ona usmjerena kao ovom a, dijelu imidža a, same kompanije, brenda ili slično tome. A, kad je u pitanju autoindustrija, a, tu nema previše filozofije, tu se... A, zna šta, kako i na koji način i uh, svaki brend, uh, bez obzira da li je to autoindustrija ili nije, ima svoju strategiju koju treba da se slijedi. Slodno toj strategiji se postavljaju i marketing ciljevi i budžeti uh, koji treba da se slijedi. U biti, uh, on opet kad se, vr kad se vrati u bitne marketing kampanju, da bi osmislili dobru kampanju marketing, prije svega moramo da znamo ko su naši kupci a da, da, da ko su naš kupci, a, šta za njih predstavlja naš proizvod, da znamo svoj proizvod ili uslugu koju mi nudimo, a, gdje su naši kupci, na koji način ćemo doći do naših kupaca, gdje oni provode vrijeme, u smislu kojim, tom kojem kanala ćemo najbrže doći do njih i u biti koja je to vrijednost a, koju ćemo mi dati a, našim proizvodom ili uslugom a, u odnosu na našu konkurenciju koja je sa svih strana bilo kom segmentu, bilo kojoj branši da se, da se bavimo, a konkurencija je tu. Tako da to su neki faktori koji moramo i tekako znati. Naravno, ostavajući se na onaj osnovni marketnički miks koji moramo ispoštovati da bi jedna marketing kampanja bila uspješna. Ali ono opet, ponavljam, ključno jeste da znamo ko su naši kupci i gdje su naši kupci. Kada to znamo, onda u biti nima problema prilikom kreiranja jedne kampanje. A koji je to najveći izazov za jednog marketing koordinatora danas kada evo, imamo bezbroj nekih oglašivača, načina, promocije? Kako zadržati originalnost? Može li se zadržati? Teško. A, uh, ali trebamo tiješti ka tome. Uh, u biti, niko od nas nije izmislio toplu vodu. Uh, sve je to na neki način uh, već viđeno, već urađeno uh, ili ili kod nas ovdje ili tamo negdje, ali u biti šta šta treba jedan marketing ili koordinator, menadžer ili kako već, ta određena pozicija se zove u određenoj kompaniji, treba da radi, treba da teži da a, bude a, originalan u i sistematičan u, u oglašavanju i načinu a, predstavljanja svoje kompanije i proizvoda u a, široj javnosti. U biti a, ono što je jednoj kompaniji odnosno da kažem a, određena marketing kampanja ali prodajna ili image sve ili slično a ako je dala rezultate dobre je određenoj kompaniji ne mora značiti da će dob dobre rezultate dati drugoj kompaniji a i često se marketing stručnjaci dovedu u, u veliki problem kada određena kompanija izbaci neku marketing kampanju gdje oni žarkom da kažem razvale ovaj, uh, rezultatima ili prodajnim ili imidži i svi znaju za njih u tom trenutku i super, super se plasira, ljudi prepoznaju i to sve i on kaže aha sad ću ja isto tako nešto napraviti pa ljudi napravi ali bukvalno iskopiraju to isto nešto urade rade i onda u biti dođu u neki kontraefekat izazovu zazovu. U biti kao ono vidi potošio sam pare, uradio sam isto to a meni za to nije desio isti taj uspjeh koji se desio mm -hmm. tamo nekoj kompaniji. Šta se u biti desilo? Desilo se zato što vaši kupci nisu isti kao kupci te kompanije. Vaši kupci su naučili uh, kako vi komunicirate, kako vi radite, kako uh, pristupate. Naučili su, znaju sve već o vama. Va, kupac koji vjeruje u određeni brend, on zna o tom brendu, pa puno više je čak i ona osoba koja, mm. koja prodaje i koja predstavlja taj proizvod. I tako ako Uh, ako se osobe koji se bave marketingom, odnosno koje predstavljaju kompaniju u javnosti, ako dođu do, ako ne slijede tu marketing strategiju i strategiju same viziju i misu same kompanije, ako dođe do tu, dok nekog, da kažem, razora, ako dođe do tu miješanja sa nekim drugim kompanijama, onda to kupce vrlo lako osjeti i u biti onda... a uh, to kopiranje ispliva na površinu i onda samo se kontraefekat ova izazovi. Uh, dobro je, ja kažem, kad je u biti dobro uh, nije kopirati, nego u biti uzmati primjere iz praksi. U biti, bilo šta da radimo, vrlo je dobro da znamo šta konkurencija radi. Jer mi u biti ako ne znamo šta naša konkurencija radi, mi smo nesposobni da mi radimo. Jer nećemo znati kako ćemo svoj proizvod predstaviti, ne znajući ovaj, kako ćemo pravi vrijednosti našeg proizvoda predstaviti našoj ciljnoj skupini, ako ne znamo i šta taj proizvod od naše konkurencije, šta on nudi. Uh, ne treba nikad proizvod od konkurencije stavljati u biti u negativnu stvar, stranu, ga predstavljati, reći aha, moj proizvod je dobar, mm. a ovaj proizvod ne valja. Tu u biti nikad ne treba rati, nego treba uvijek istaknuti koje su to prednosti našeg proizvoda u odnosu na proizvod s druge strane, to s naše konkurencije. I vrlo je uvijek je potrebno, pa ča, evo i planiranju marketinga, uh, Kampanje je vidjeti vidjeti koje šta tamo nešto radiju mm -hmm. i da to bude neki način, samo inspiracija za naše razmišljanje, za razvijanje naših ideja, da mi napravimo nešto puno bolje, nešto puno inspirativnije, što će u biti uh, donijeti neke bolje rezultate našoj kompaniji. Jasno, da. I evo za kraj, da li imaš neku poruku za naše pratioce koji uskoro okončavaju svoje školovanje i treba da uđu u poslovni svijet? Uh, ja ću neko vrat na početak kad sam, kad sam pričala u biti uh, kako su biti pripremiti za poslovni svijet kad smo, kad smo na tom na prvom našem pitanju jeste da u biti ta priprema za poslovni svijet traje tokom naših manje. Pa tako na neki način ta moja poruka će biti da uh, za sve studente pa i oni koji su završili jeste da rade uh, radi kvalitetno na sebi, da uh, širi svoj networking Uh, da upoznaju ljude, da nikada prilike ne prepuštaju kojim se nudi. Pa čak i kad ste s prijateljcom na toj nekoj kafi, uh, i ni to nije, da kažem, bačeno vrijeme. A ono, nemojte sebi to dozvoliti da kažete danas sam popio dvije kafe, to je moje bačeno vrijeme. Ni to nije bačeno vrijeme. Znači, zato što ćete čuti neke informacije s vaših sugovornika koji će vam podijeliti. Možda u tom trenutku vama za to ne čini kao nešto što što je bitno vama, ali će možda doći u nekom trenutku, aha, ta sam to čuo slično tome, pa čak koliko god uh, to zvučalo malo onako i, i, i nepristojno, ali čućemo i ljude koji su tu pored nas, stolovi, ovo, ono, mi htjeli ili ne htjeli čujemo kako neko razgovara preko puta nas ili susjedni stu, gdje možemo izvući neke informacije. Meni se to milijon puta znalo desiti, da ja negdje sjedim da ručam ili slično tome, ili pijem kafu gdje su govornici koji su, znači, stu do stola, znamo se kako objektima su stolovi jako blizu, gdje čujemo neki vid informacije i to ostane tamo gdje je pohranjeno, da kažem, ona, u mojoj memoriji i dođe upravo ta tema gdje meni treba neka informacija. Ja se sjetim da sam negdje čula tu upravo tu informaciju. Tako da iskoristavajte uh, svaku priliku da radite na sebi, da učite i uh, evo, fondacija Hastor, odnosno svi stipendijstvima fondaciji Hastorom, što bi ja želela da poručim, jasno da iskoriste veliko blago i bogatstvo koje im pruža fondacija. Mm -hmm. uh, ja evo mogu veliko hvala da kaže i fondaciji, jer fondacija je bila a, moja prva, prva ulazna karta, moja iskaznica koja mi je pomogla da uđem u poslovni svijet. A, mi je se prilika da upravo kroz volontijski rad koji sam radila, da izgradim sebe kao ličnost, da počnem izgrađivati u bit sebe kao ličnost, da upoznajem različite, različite ljude, odnosno da širim svoju a, mrežu. Networking je jako, jako bitan i... A, trudite se da upoznate što više ljudi. Pa samo evo kad upoznate sve stipendiste, koliko ih ima, da, a, da upoznate sve njih i čime, čime oni uh, se bavi, šta rade, šta studira i to sve tu je jedno veliko bogatstvo, da ne govorimo sad o dalji. Ali vjerujte u sebe, učite i radite na sebi. Pazira, hvala ti puno na korisnim zavjetima. Hvala i vama poštovani pratioci što ste bili sa nama u još jednoj epizodi. Vidimo se uskoro.